Dobar dan, pratite OB Info, ja sam Adrijana Kurtiš, ovo su vijesti dana. Na današnjoj sjednici stranke demokratske akcije Sokolović i Ahmetović isključeni iz stranke. Za odlazak na strana ratišta u Siriji i Iraku osuđene 22 osobe. Saobraćajna nesreća u Turskoj, poginulo najmanje 20 osoba. Hakerski napadi u straženje otkupa izvedeni na bolnice i kompanije širom Evrope. Na sjednici predsjedništva stranke demokratske akcije u Sarajevu danas je donesena odluka o isključenju iz stranke državnih poslanika Salka Sokolovića i Sadika Ahmetovića. Šefik Džaferović, potpredsjednik SDA, obrazložio je odluku time da su Sokolović i Ahmetović izlaskom iz stranačkog kluba i formiranjem novog kluba poslanika u predstavničkom domu parlamentarne skupštine faktički sami sebe isključili iz članstva stranke. Stoga je predsjedništvo danas formalno donijelo odluku o njihovom isključenju iz SDA i traži se od općinskih organizacija SDA Konjic i Srebrenica da navedene zastupnike brišu iz evidencije članstva. Ukoliko ranije isključeni Šepić, te sada Sokolović i Ahmetović imaju imalo dosljednosti u onome što govore, onda će to najbolje pokazati vraćanje mandata SDA-u koje su dobili kao kandidati ove stranke. Nikada ih ne bi samostalno dobili. Predsjedništvo stranke osim ovog donijelo je još tri zaključka koji se tiču aktuelne političke situacije u Bosni i Hercegovini i, kako je Džaferović rekao, konkretno građana. Predsjedništvo SDA smatra da je vrlo važno da Bosna i Hercegovina što prije usvoji set zakona o akcizama iz razloga o kojima smo do sada mnogo puta govorili. Izražavamo žaljenje što su u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine prevagnuli politikanstvo i borba za jeftine političke poene nad interesom države Bosne i Hercegovine i njenim ekonomskim razvojem. Očekujemo da svi oni koji su nadležni po ovom pitanju hitno poduzmu korake kako bi set zakona o akcizama u Bosni i Hercegovini konačno bio usvojen. Džaferović je istakao da predsjedništvo SDA zahtjeva od svih institucija u Bosni i Hercegovini koje imaju nadležnost da se bez odlaganja riješi pitanje održivog finansiranja javnog RTV sistema. Smatramo da je model naplate RTV takse putem računa za električnu energiju najefikasniji. Zadužen je klub poslanika SDA u državnom parlamentu da u parlamentarnu proceduru na tom tragu uputi izmjene i dopune zakona po hitnom postupku. SDA je pozvala vijeće ministara Bosne i Hercegovine te entitetske vlade da zajedno sa odborom RTV sistema poduzmu sve korake kako bi spomenuti model naplate RTV takse zaživio. Pravomoćno izrečenom osuđujućom presudom u predmetu kodnog naziva Damask 22 osobe su osuđene za nezakonite odlaske na ratišta Sirije i Iraka, saopćene danas iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Pravomoćno izrečenom osuđujućom presudom u predmetu kodnog naziva Damask dostignut je broj od 22 osobe osuđene za nezakonite odlaske na ratišta Sirije i Iraka. Svih osam osuđenih u predmetu Enes Mešić i drugi oglašeni su krivim i osuđeni na zatvorske kazne i ovom presudom. Ukupno 22 optužene osobe iz Bosne i Hercegovine su pravomoćno osuđene za kaznena djela u svezi sa odlascima na strana ratišta Sirije i Iraka. Bitno je napomenuti da do sada nije bila niti jedna oslobađajuća presuda u svezi sa kaznenim djelima za nezakonito sudjelovanje državljana BiH na stranim ratištima. U okviru akcije kodnog naziva Damask, tužiteljstvo BiH uložilo intenzivne napore zajedno sa partnerskim policijskim i sigurnosnim agencijama u Bosni i Hercegovini, zemljama regiona i agencijama iz partnerskih zemalja diljem svijeta na provođenju detaljnih i sofisticiranih istraga i prikupljanju dokaza o odlascima državljana BiH na ratišta Sirije i Iraka, te pridruživanju paravojnim skupinama i strukturama takozvanog ISIL-a. Većem broju osuđenih dokazano je da su boravili i sudjelovali na stranim ratištima, što je potkrijepljeno i brojnim dokazima, a pravosudne i policijske agencije uspjele su ostvariti značajnu preventivnu ulogu, jer se među osuđenima u proteklim godinama nalazi osobe koje nisu uspjele stići do Sirije i Iraka, već su otkrivene, locirane i uhićene na području Turske ili na polasku iz Bosne i Hercegovine. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila danas na regionalnom putu Mugla-Antalija u Turskoj poginulo je najmanje 20 osoba. Nesreća se dogodila kada je minibus sletio sa ceste niz Liticu te je pao na drugi dio istog puta. Povrijeđeno je 11 osoba. Vozač minibusa, čiji identitet još nije poznat, sletio je niz Liticu.
Na mjesto događaja poslan je veliki broj vozila hitne pomoći, vatrogasnih, ali i ekipa civilne zaštite. Povrijeđene osobe su smještene u bolnice u Marmarisu i Mugli. U vozilu koje je jutros iz Izmira krenulo u Marmaris, uglavnom su se nalazile žene i djeca. Amir Čiček, guverner Mugle, potvrdio je za agenciju Anadolija da je broj mrtvih povećan na 20, a da je povrijeđeno 11 osoba. Kako je kazao, u minibusu su se nalazili domaći turisti. Zatvorena je cesta na dijelu gdje se nesreća dogodila. Bez trajne stabilnosti nema budućnosti na prostoru Zapadnog Balkana. Put naprijed je put u članstvo u Evropsku uniju i NATO, poručeno je danas u Budvi na forumu na kome učestvuju predsjednici Crne Gore, Hrvatske i Slovenije. Na današnjoj debati na kojoj su učestvovali predsjednici Crne Gore Filip Vujanović, Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović i Slovenije Borut Pahor, istaknuto je da je potreban dodatni napor od strane Evropske unije i NATO-a u cilju osiguranja trajne stabilnosti na Balkanu. Predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović kazala je da se danas jugoistok Evrope susreće sa mnogim izazovima, kao i sama Evropska unija na svom istoku i jugu. Govorila je i o stanju u drugim zemljama regiona. Međutim, šta je i s drugim državama u okruženju, poput Bosne i Hercegovine, gdje se jedna naizgled banalna tehnička stvar, kao što je upisivanje, odnosno registracija vojne imovine, promatra kao ključ ulaska Bosne i Hercegovine u puno aktiviranje Membership Action Plana, odnosno akcijskog plana za članstvo. Ključ koji je dan u ruke onim silama i snagama i unutar i izvan Bosne i Hercegovine kako bi zadržavali tu državu, pokazali nesposobnost njenih institucija za rješavanje tih problema, a istovremeno i nesposobnost NATO-a i Europske unije da bi iznašli rješenje kako pomaknuti državu prema naprijed. Ali ono što je iznimno bitno, da svi mi podržimo institucije Bosne i Hercegovine čvrsto i odlučno u njihovoj namjeri i odluci na putu euroatlantske integracije, jer vakuum koji je sada stvoren praktički nedostatkom interesa Europske unije pa i NATO-a za stanje u toj državi ispunjava se raznim utjecajima trećih država i trećih snaga koje vuku Bosnu i Hercegovinu u suprotnom pravcu. Dotakla se i situacija u Makedoniji gdje je prema njenim riječima naizgled banalno pitanje rješavanja imena dovelo zemlju u stanje pune političke krize. Predsjednik Crne Gore, govoreći o ulasku njegove zemlje u NATO, istakao je da je u protekloj godini Crna Gora dobila garanciju slobode i trajanja i mogućnost partnerstva sa euroatlantskim partnerima koji će obezbijediti kvalitetan ekonomski razvoj i politički ugled u Crnoj Gori za dobro svih građana. Prošli vijek sa 5 ratova, 2 balkanska, 2 svjetska, od kojih jedan počeo na ovom prostoru i rat u povodu raspada bivše Jugoslavije. Obzirom na broj stanovnika sa najviše stradalih u Europi, sa najviše razaranja, sa najviše izbjeglica. Bez trajne stabilnosti nema budućnosti ovog prostora, a te trajne stabilnosti za Crnu Goru nema bez NATO okvira. Ponovio je da članstvo Crne Gore u NATO nije upereno protiv bilo koga, pa ni protiv Rusije. Predsjednik Slovenije Borut Pahor čestitao je Crnoj Gori članstvo u NATO. Globalni sajber napad, za koji se vjeruje da je izazvan procurjelim virusom iz NSA, pogodio organizacije širom svijeta. Prema dosadašnjim izvještajima, napad je zahvatio 99 zemalja, uključujući Rusiju i Kinu. Još uvijek se ne zna ko stoji iza napada. Sigurnosni eksperti izrazili su zabrinutost zbog talasa sajber napada koji se brzo širi po svijetu, a u kojem je izgleda upotrijebljen virus razotkriven u dokumentima koji su procurili iz NSA. U Španiji je tim za hitan računarski odgovor saopštio da je današnji napad izmijenjena verzija virusa WannaCryptor, koja je bila sadržana u aprilskom online materijalu grupe koja sebe naziva Shadow Brokers. Oni su objavili ono što tvrde da su podaci NSA, prenosi današnji Politico. Britanske bolnice bile su ranije danas primorane da preusmjeravaju pozive upućene hitnoj pomoći zbog sajber napada izvedenog na cijeloj teritoriji zemlje uz pomoć softvera koji blokira računare i ne dozvoljava njihovo korištenje dok se hakerima ne isplati otkup.
AP je prenio navode NHS Digitala koji se brine o sajber sigurnosti bolnica da je napad izveden softverom za traženje otkupa pod nazivom Vona Decryptor, koji zaključava računare i drži ga kao taoca, dok napadači traže novac da bi on mogao ponovo da proradi. Španska telekomunikacijska kompanija Telefonica i još nekoliko domaćih kompanija našlo se danas na udaru sajber napada, saopštila je vlada u Madridu. Špansko ministarstvo energetike je potvrdilo više sajber napada usmjerenih na španske kompanije, dodajući da su napadači koristili malver koji blokira pristup datotekama sve dok se ne plati otkup. Slični hakerski napadi prijavljeni su i u Rumuniji, dok su lokalne vlasti u Švedskoj saopštile da je i njihovih 70 kompanija zaraženo virusom nakon što su danas pretrpjele sajber napad. Rusko ministarstvo unutrašnjih poslova potvrdilo je sinoć da su se i njihovi računari našli na meti hakerskog napada, ali da su na vrijeme primijenjene zaštitne mjere, pa je virus blokirao tek manje od 1% računara. Vraćamo se u našu zemlju. U parku između zgrade kantona Sarajevo i zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine u Sarajevu organizovan je protestni skup u povodu uskraćivanja prava na javno okupljanje i protiv nasilja nad LGBT osobama. Sarajevski otvoreni centar je otkazao protestni marš LGBT osoba i aktivista koji se bore za njihova prava, a koji se treba održati danas. Skup je otkazan jer aktivisti još nisu dobili dozvolu Ministarstva saobraćaja kantona Sarajevo da marširaju od Vječne vatre do zgrade parlamentarne skupštine u Sarajevu. Kako je navedeno u pozivu na protestni marš koji je trebao biti održan danas, tokom 2016. i 2017. godine, Sarajevski otvoreni centar je zabilježio više od 25 slučajeva krivičnih djela počinjenih iz mržnje, motivisanih seksualnom orijentacijom ili rodnim identitetom, a reakcije nadležnih institucija ili su izostale ili su bile neadekvatne. Sarajevski otvoreni centar je kao organizator bio zadužen da obavijesti javnost o blokadi 48 sati ranije, ali su rješenje od ministarstva dobili 11. maja u 16 sati. Koordinatorica programa je kazala kako ljudi u Bosni i Hercegovini trebaju znati da nasilje nad LGBT osobama u našoj zemlji nije nešto apstraktno, već da se dešava svaki dan. Na skupu su istakli kako su napadi na ove osobe prijavljeni, ali da na prijave nemaju odgovor. A američki magazin Time objavio je listu od 50 najjeftinijih zemalja na svijetu za život, a Bosna i Hercegovina našla se na visokom 11. mjestu. Parametri za sastavljanje liste rangirane su zemlje na osnovu 4 dostupne mjere koje je objavio Numbeo, online baza podataka cijena, indeks lokalne kupovne moći, cijena zakupa nekretnina, cijena namirnica i indeks potrošačkih cijena. Poređenja u rezultatima su vršena sa standardom života i cijenama u Njujorku. Prema ovom magazinu, Bosna i Hercegovina posjeduje pristojnu kupovnu moć, nisku cijenu zakupa nekretnina, namirnica i indeksa potrošačkih cijena. Kao primjer se navodi Sarajevo gdje su ukupni mjesečni troškovi najma i ostalih troškova između 550 i 650 eura. Najjeftinija zemlja regije je Kosovo koje se našlo na 3. mjestu liste, dok je Makedonija na 10. mjestu. Srbija je na ovoj listi zauzela 18. mjesto, Crna Gora 26. a Slovenija je na 36. mjestu, dok je Hrvatska najskuplja zemlja regije i nalazi se na 47. mjestu. Prvih 10 zemalja na listi najjeftinijih zemalja za život su Južna Afrika, Indija, Kosovo, Saudijska Arabija, Kazahstan, Zambija, Oman, Paragvaj, Češka i Makedonija. I dalje traje humanitarna akcija prikupljanja novca za retransplantaciju bubrega za našeg kolegu novinara Mimu Šahinpašića. Evo na koji način i vi možete donirati novac ako ste u mogućnosti. Mimo Šahinpašić mora na hitnu retransplantaciju bubrega i treba našu pomoć. Cilj nam je skupiti 100.000 konvertibilnih maraka. Sve donacije možete izvršiti uplatom direktno na Mimin žiro račun. Možete pozvati sa sva tri operatera na brojeve telefona 1330 i 1350 i na taj način donirati 2 konvertibilne marke.
Još imamo vremenu, sutra se u našoj zemlji očekuje pretežno sunčano vrijeme. Poslije podne umjeren porast na oblake u Bosni, može usloviti lokalne pljuskove, ponegdje uz grmljavinu. Vjetar slab, veći dio dana zapadni i sjeverozapadni. Jutarnje temperature od 7 do 13, na jugu od 12 do 16. Dnevne od 21 do 27 stepeni. U Sarajevu sunčano, uz malo do umjerenu oblačnost, poslije podne je moguć pljusak kiše. Jutarnja temperatura oko 10, a dnevna oko 22 stepena. Toliko u OBN Info, u nastavku slijedi sport. Hvala za pažnju i doviđenja.